Poziv na odbranu države obilježio je prošlogodišnju kampanju Demokratske partije socijalista za parlamentarne i lokalne izbore u Budvi i Kotoru. Da se te tradicije DPS neće odreći ni u Nikšiću, čiji će građani 12. marta birati lokalnu vlast, nagovještava nastup lidera te partije Mila Đukanovića na sjednici političkog aktiva u gradu pod Trepjesom. Dakle, za mene sada nema prečeg zadatka od toga da u Nikšiću uradimo sve što treba. Šta je u igri na izborima 12. marta? Ne biramo mi novu vlast, nego mi na ovim izborima opet branimo Crnu Goru. Predstavnici opozicionih partija u Nikšiću smatraju da je Đukanovićeva izjava dokaz da DPS nema puno toga da ponudi Nikšiću. Kako koji izbori dolaze, čujemo da se sa njima brani Crna Gora. Pa ne znam od koga. Treba li Crnu Goru braniti od njenih građana? Ja mislim da Crnu Goru treba braniti od kriminala. Kad nemate argumenata, kad dovedete opštinu do jednog katastrofalnog stanja, kad je nikad veća nezaposlenost, kad su dugovi 40 miliona eura, naravno da nećete pričati o tome, nego da ćete da se pozivate na odbranu države. Sličan utisak ima i novinarka Monitora Milena Perović-Korać, koja podsjeća da je oprez DPS-a veći nakon rezultata prethodnih izbora u Nikšiću, ali i rezultata lokalnih izbora u Budvi i Kotoru. Baš tu politiku koristi sada kada je jako važno da osvoji i Nikšić, što zapravo meni govori da je to maksimum Demokratske partije socijalista, da je to ono što od njih možemo da očekujemo, a to su vječite podjele, vječita identitetska pitanja, stalno prebrajanje krvnih zrnaca, crnogorstva, izdajnika, patriota. Perović-Korać izdvaja još jedan zanimljiv detalj iz Đukanovićevog motivacionog govora održanog pred partijskim kolegama u Nikšiću. Također je interesantno da on ovoga puta ne pokušava da obećava, kao što to najčešće čini DPS pred lokalne izbore, nego pokušava da tvrdi, odnosno ne pokušava, nego tvrdi da postoji nešto čega nema. Tako je bivši premijer u Nikšiću kazao da je DPS čuvao zdravo privredno jezgro Nikšićko, što je zaista arogantna izjava imajući u vidu da u Nikšiću gotovo da ne postoji privreda, da su ljudi najčešće zapošljeni u ugostiteljstvu, da rade zapravo u lokalima, kladionicama. A koliko je očuvano privredno jezgro Nikšića govori i podaci o ugašenim kompanijama u gradu pod Trepjesom. Na to podsjećaju predstavnici Demokratskog fronta. Pomenut ću samo neka preduzeća koja su zatvorena kao autoprevozno, veliko PTK, građevinsko, visokogradnja, niskogradnja, mljekara, pilana, a što je još gore, i ova preduzeća koja rade, u kojima radi veoma mali broj radnika, oni su dovedeni i pretvoreni u robove. U DF-u i URI tvrde da pripremaju kampanju koja će se striktno baviti lokalnim problemima u Nikšiću. Demokratski front će isključivo zasnivati svoju kampanju na ekonomskoj situaciji. Da ćemo se baviti realnim problemima građana, izgradnjom 5 vrtića, 10 igrališta, planiramo uvođenje fonda za liječenje djece koja ne mogu da se liječe u Crnoj Gori, gdje ćemo na godišnjem nivou izdvajati 200.000 eura iz budžeta. I Perović-Korać smatra da Nikšićka opozicija nikako ne bi smjela da sklizne u identitetsku demagogiju. Svako istupanje na taj teren bi po njenom mišljenju bio povod za Đukanovićevu dominaciju.